Mi znači smo ovdje danas razgovarali o tome kako na određen način riješiti pitanje ovih preduzeća koja su eksponirana, ne znam bolji naziv da kažem, svi znamo da se radi o Diti, Konjuhu, TTU, već i on je ušao u igru i tako dalje. I vidjeli smo da to nije jedno, ne može biti jedno jedinstveno rješenje. Znači svaka od tih preduzeća je poseban problem, vidjeli smo i po dugu, i po kapitalu, i po imovini, a i po mogućnosti da se ponovo vrati na tržište. Činjen se da neku šansu ima TTU i zato što nije znači, potpuno prestorati, zato što odnos tamo dugova i da kažem i kapitala je još uvijek povoljan, on se može da kažem podići, jel tako? Vidimo da i Dita ima takvu šansu jer je funkcionalna, znači kao fabrika je funkcionalna, iok ima nepovoljan odnos kapitala i duga. Ono što danas vidimo jeste da AIDA nema takvu šansu. Mislim, to treba sasvim otvoreno reći. Ništa nas gore neće zaboliti od toga da govorimo neistinu. Znači, to je činjenica. Mi kao domaćini smo iznijeli jednu analizu stanja u kojem se nalazi Tuzlanski kanton, gdje smo posebno pažnju apostrofirali na probleme u privredi. Dobili smo i konkretne odgovore na pitanja kada je u pitanju najveći dio problema sa kojima se mi susrećemo, to je uvezivanje radnog staža, zakon o stečaju. Ne očekujemo od Vlade Federacije da ona obezbijedi kompletan finansijski aranžman kada je u pitanju uvezivanje radnog staža za sve radnike koji imaju taj problem u Tuzlanskom kantonu, ali očekujemo jedno brzo sistemsko rješenje koje treba doneti Vlada Federacije obzirom na njihovu nadležnost. Naravno da je to zajednički posao i Vlade Federacije i Tuzlanskog kantona i mi kao kanton koji imamo najveći problem sa uvezivanjem radnog staža bit ćemo zainteresirani da to rješavamo što brže i što efektnije.